počinje zaista zanimljiva izložba koja prikazuje ponovo neko spomeničko nasleđe. Ovog puta se radi o arhitektonskim spomenicima, znači imaćemo prilike da vidimo spomenike širom Evrope u smislu palata, crkva, gradskih ulica koje je beležio slikar koji je tuda prošao, Uglješa Tolić, mlad slikar iz Novog Sada. Izložba se zove Putopisi.